Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovaće danas i sutra u Tirani na sastanku lidera Zapadnog Balkana, saopštila je preslužba predsednika Republike. Prvog dana posete biće održan trilateralni sastanak predsednika Vučića i premijera Albanije i Severne Makedonije Edija Rame i Zorana Zajeva. Preko 100 najboljih diplomaca medicinskih fakulteta i 100 najboljih maturanaca srednjih medicinskih škola dobilo je danas ugovore o zaposlenju u srpskim zdravstvenim ustanovama, a petorici najboljih među mladim lekarima i trojici najboljih maturanata ugovore je uručio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Osim zaposlenja, mladi lekari dobijaju i specijalizaciju i doktorske studije o trošku države. Radovi na izgradnji i rekonstrukciji Kliničkog centra Srbije u Beogradu idu brže od očekivanog i sigurni smo da će biti gotovi do avgusta 2021. godine, izjavio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić posle pomenute svečanosti. Srbija je među 12 zemalja koje su napredovale u suzbijanju najgorih oblika dečijeg rada prema oceni Američkog ministarstva za rad koje je istraživalo taj oblik eksploatacije dece u 131 državi. Srbija je zadovoljna tom ocenom, ali ima još problema i izazova, rečeno je na Savetu za prava deteta. Socijalni radnik u školi, efekti projekta i mogućnosti razvoja naziv je konferencija koja će biti održana u ponedjeljak 23. decembra u Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi sa početkom u 12 časova. Na konferenciji će biti predstavljeni rezultati projekta, zatim dobrobiti rada socijalnog radnika u školi sa aspekta vaspitno-obrazovnih ustanova, mogućnostima za afirmaciju profesije socijalnog rada u obrazovnom sistemu i za angažovanje većeg broja socijalnih radnika u školama u Vojvodini, kao i potrebe vaspitno-obrazovnih ustanova sa teritorije Staropazovačke opštine za angažovanjem socijalnog radnika. Na književnom konkursu Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine prvu nagradu u kategoriji poezija osvojila je novinarka radiotelevizije Stara Pazova Marija Vrška. Veza je naziv pesme 42-godišnje novinarke Marije Vrške, rodom iz Slovačke, koja je nagrađena na pomenutom književnom konkursu. Marija Vrška je po struci defektolog, trenutno je zaposlena u radioteleviziji Stara Pazova na uređivanju slovačkog programa, a pisanjem poezije i proze počela je da se bavi pre 10 godina. Prvu knjigu na slovačkom jeziku pod nazivom Abeceda zagonetki izdala je 2011. godine, a potom su usledile i sledeće knjige Moja najmi Ilija knjiga, Detelina sa 4 lista i Izludećeš me. U subotu u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi za sve najmlađe održat će se 12. po redu zimske čarolije. Događaj se sastoji od bogatog muzičkog programa namenjenog najmlađima sa jelkom, poklonima i Deda Mrazom. Organizator je Centar za kulturu Stara Pazova, gost i voditelj programa je legendarni Minja Subota, a sve počinje u 17 časova. Godišnji koncert Kuda mladost iz Nove Pazove biće održan u nedelju 22. decembra u sportskoj hali sa početkom u 18 časova. U programu učestvuju 5 dečijih folklornih ansambala: prvi ansambl, rekreativni ansambl, narodni orkestar i hor. Cena ulaznice je 350 dinara. Tradicionalni godišnji koncert Staropazovačkog kuda Branko Radičević održat će se u nedelju 22. decembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 19.30. Od najmlađih do najstarijih igrača, pevača i svirača na ovoj tradicionalnoj manifestaciji i koncertu pokazat će šta su naučili tokom ove, ali i tokom vrednog rada prethodnih godina. Odbojkaši Jedinstva u subotu na svom terenu igraju protiv ekipe Partizana u okviru 12. kola Superlige Srbije, a utakmica počinje u 19 časova. U 12. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Jedinstva će u nedelju igrati na Banjici protiv ekipe Crvene zvezde. Za vikend pretežno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom. Više padavina očekuje se u nedelju u severnim i zapadnim krajevima. Maksimalna dnevna temperatura do 11 stepeni.
Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.